Dobro večer, dobrodošli direktno. Moje ime je Milena Perović-Korać. Večeras razgovaramo o optužnici koje je specijalno tužilaštvo podiglo protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Mijomira Mugoša u slučaju Carine. Zašto je crnogorsko tužilaštvo čekalo deceniju da pokrene ovaj slučaj i zašto je to uradilo baš sada? Zbog čega tužilaštvo nije zatražilo pritvor kao što je to slučaj i praksa kad su drugi, da kažem, krupni slučajevi u pitanju? U čemu se sastoji ta posebnost slučaja Mugoša, odnosno razlika njegovog statusa kad je u pitanju tužilaštva i tužilačka istraga? Šta je sa drugim prijavama protiv gospodina Mugoše, a gdje se također tereti za korupciju? I da li je ova optužnica prilog borbe protiv korupcije ili u stvari politički marketing iza koga možda stoji i neka politička trgovina i politički dogovor? Neka su od pitanja na koje ćemo odgovore tražiti večeras. U studiju Dejan Milovac, Mans. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na poziv. Zdenka Popović, Demokrate. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče i hvala na poziv. I Dragan Šoć, advokat. Dobroveče i vama i dobrodošli. Hvala na poziv i dobroveče. Moram da napomenem da smo pokušali da dovedemo, odnosno da ovdje budu predstavnici specijalnog tužilaštva i glavnog grada. Međutim, oni, kao što vidite, nisu prihvatili poziv, dok iz glavnog grada nisu odgovorili ni zbog čega ne dolaze. Iz specijalnog tužilaštva su saopštili da je ovaj slučaj aktivan i da oni ne mogu da ga komentarišu, te da je to razlog zbog kog večeras predstavnik specijalnog tužilaštva nije ovdje. Ovaj odgovor je možda i još jedan prilog tezi da tužilaštvo ima drugačiji tretman kad je u pitanju bivši gradonačelnik Podgorice, imajući u vidu da je specijalni tužilac u nekim ranijim emisijama pa i na ovoj televiziji komentarisao i govorio o aktivnim slučajevima, pa recimo i u slučaju Marović, sa kojim se ovih dana često poredi slučaj Mugoša, čak i najavljivao hapšenje, dakle, Marovića, odnosno šefa Budvanske kriminalne grupe. O tome šta su razlike, a šta je to isto u slučajima Marović i Mugoša, zapravo i razgovaramo večeras, i to nakon uvodnog priloga koje je pripremila koleginica Ljubica Milićević. Prije više od deceniju protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Mijomira Mugoše, nevladina organizacija MANS podnijela je krivičnu prijavu zbog slučaja Carine. Danas nemaju iluziju da podizanje optužnice u ovom trenutku nije slučajno. Da je tužilaštvo ili procijenilo da je sada najbolje politički moment, što ne bi bilo prvi put da to tužilaštvo radi, ili sa druge strane da je sa Mijomirom Mugošem već postignut neki dogovor oko toga na koji način će on biti tretiran od strane tužilaštva. Da nije slučajno odabran trenutak podizanja optužnice protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice, misle i Demokrate, koje su također zbog slučaja Carine protiv Mugoše podnijele krivičnu prijavu prije 3 godine. Prije svega iz razloga što već čujemo iz Evropske komisije najavu da se moraju pokrenuti slučaj visoke korupcije. Također mislim da nije slučajno i zbog toga što se bliže izbori u Podgorici. Ne znamo šta se dešava u Demokratskoj partiji socijalista. Da li su oni podijeljeni po nekim klanovima? Demokrate tvrde da je glavni grad zbog nezakonitih poslova Mugoše u slučaju Carine oštećen 20 miliona eura. Prema optužnici, Mugoša se tereti da je oštetio Podgoricu za 6 miliona i 700 hiljada. Za DF nema dileme da je posrijedi dogovor bivšeg gradonačelnika s nadležnima. Očigledno da se po nama radi o jednoj farsi, o jednom dogovoru, jer Mijomir Mugoša nije Svetozar Marović. Prema našim saznanjima, informacijama iz specijalnog tužilaštva i iz vrha režima, Mijomir Mugoša je poslao jasnu poruku braći Đukanović da ukoliko on bude uhapšen i ukoliko on bude u zatvoru, da će svu dokumentaciju o teškim krivičnim djelima braća Đukanović, a on je čovjek koji vrlo dobro zna i Duška Markovića, objaviti medijima. Da Mugoša ima povlašćen status, kažu naši sagovornici, vidi se i po tome što se prvi put dešava da neko ko se sumnjiči za zloupotrebu službenog položaja nije uhapšen. Očigledno da je Mijomir Mugoša uspio da u komunikaciji sa Đukanovićem sebi obezbijedi povlašćen zaštićen status u ovom slučaju. Neće biti osuđujuće presude, da će se Briselu poslati poruka da evo, osim
progona Demokratskog fronta Milivoje Katnić nešto radi sa funkcionerima Demokratske partije socijalista. Mugoša je oštetio građane Podgorice i on za to mora da odgovara. Mans zanima kvalitet optužnice. Tu se postavlja pitanje koliko je zapravo tužilaštvo iskreno u namjeri da do kraja procesuira slučaj Carina, odnosno slučaj Mimire Mugoša. Mi smo Mansu nadamo da je tužilaštvo ipak uspjelo da napiše optužnicu koja je jača od optužnica koje su pisane, na primjer, za slučaj Safeta Kalića ili za mlađeg Šarića. Tužilaštvo ne bi smjelo sebi da priušti da u javnosti imamo još jedan cirkus, odnosno jednu predstavu za javnost, kao što smo imali u slučaju Svetozara Marovića. Miomir Mugoša je u slučaju Carine jedini optuženi, a na teret mu se stavlja da je kao gradonačelnik Podgorice bez provođenja javne licitacije, neposrednom pogodbom, prodao gradsko građevinsko zemljište na starom aerodromu kompaniji Carine, vlasnika Čedomira Popovića. Dakle, čuli smo prilog i negdje u samom prilogu se već govorilo o tom tajmingu da to nije slučajno, ali hajte evo opet da otvorimo priču o tajmingu i otvorimo to pitanje zašto crnogorsko tužilaštvo reaguje deceniju kasnije. Pa evo da krenemo možda od vas, gospodine Milovac, obzirom da je Mans prvi podnio krivičnu prijavu 2007. godine i da evo domaće priče o visokoj korupciji počinju tako što je prije deceniju Mans podnio krivičnu prijavu, a tužilaštvo odreagovalo dakle deceniju kasnije. Vi ste u prilogu rekli da nemate dilemu da ovaj moment nije slučajan, te da je to tužilaštvo možda procijenilo da je to pogodan politički moment ili da je dogovor u pitanju koji postoji u pozadini. Može li biti da je jedno i drugo? Zašto mislite da ipak ne postoji mogućnost da ovo tužilaštvo to radi u skladu sa zakonom i ne misleći o političkom tajmingu? Pa evo, kao što ste rekli, Mans jeste podnio krivičnu prijavu 2007. godine i kompletna dokumentacija je bila dostavljena ovaj tužilaštvu i mi smo već 2008. godine imali situaciju da je ta krivična prijava bila odbačena od strane tadašnjeg tužioca Čađanovića i sa te distance nakon 10 godina bilo bi zanimljivo stvarno da čujemo šta to tužilaštvo danas zna, a šta nije znalo 2007., 2008., 2009. i čitavu deceniju. Ono što čujemo iz javnosti nema ničeg novog. Da. Kompletna dokumentacija na osnovu koje se zasnivala krivična prijava koju smo podnijeli, ono što možemo da vidimo sada što su naznake optužnice, je još 2007. godine bila u tužilaštvu i sa nekog krivično-pravnog aspekta taj kompletan slučaj, ukoliko tužilaštvo zaista bude htjelo da ga procesuira, je prilično jasan. Znači, imate situaciju gdje je mimo tendera prodato preko 15.000 kvadrata, znači opštinske zemlje, jednoj privatnoj kompaniji, odnosno kompaniji Carine, a da niko u lokalnoj upravi osim gradonačelnika i sekretara Direkcije za imovinu nije imao punu informaciju o tome na koji način se to radilo. Znači, prvobitna cijena za tu imovinu je bila procijenjena. Startna je bila negdje oko 3 miliona eura i na licitaciji ona postigla neku cifru od 13 miliona eura. I razlika između toga i onoga što je platio, znači Čedomir Popović, jeste ono što je direktna šteta po opštinski budžet. I mi imamo jednu situaciju da postoje svi dokaze u tužilaštvu već skoro deceniju da je glavni grad oštećen za 11 miliona eura i da jednostavno niko iz tužilaštva i iz policije nije uradio bilo kakvu stvar da bi procesirao bivšeg gradonačelnika. Imali smo čak situaciju da, kao što sam rekao, je krivična prijava bila odbačena od strane Saše Čađanovića, koji je umeđu vremenu bio promovisan u pomoćnika specijalnog tužioca, a da niko iz tužilaštva nije također snosio bilo kakvu odgovornost za to što je jedan takav slučaj koji, ponovo ponavljam, znači imamo sve papire koji su potrebni za optuženje, imamo svjedoke, imamo gospodina Mugošu koji je bio tada na raspolaganju, nadamo se da će dalje biti organima i da niko u tužilaštvu nije uradio apsolutno ništa da bismo došli do nekog optuženja ili do neke kazne za Mugošu. Vi sad kažete ako tužilaštvo bude htjelo da procesuira slučaj. Znate kako, mi imamo već iskustvo, nažalost imamo iskustvo sa tužilačkim tandemom Stanković i Katnić na samom primjeru Marovića, iako vidimo da u javnosti ne postoji neko drugo poređenje. Znači, to je ono što je najsvježije kao neki rezultat s kojim voli da se hvali tužilaštvo, gdje jednostavno vidimo da je epilog tog procesa sličnog, jer također Marović je bio optužen i osuđen za malverzacije koje su dominantno vezane za urbanizam.
Vidimo kako se taj slučaj završio, da jednostavno niti Marović, niti znači, taj uski krug njegove kriminalne grupe nisu na raspolaganju znači, državnim organima i pored znači, donesenih konačnih presuda, ta osoba i dalje uživa slobodu, odnosno uživa u svemu onome što je uspio da dogovori sa tužilaštvom. Sa druge strane imamo znači, Mimira Mugošu čije optuženje, odnosno kompletan ovaj proces koji je počeo prije par sedmica je jako neobičajen. Mi vidimo da tužilaštvo nerijetko koristi čak i televizijske kamere kada ide u hapšenja. Tiše su nego što smo navikli. Mnogo su tiše nego što smo navikli da vidimo i za neka manja krivična djela da imamo pritvore. Šta vam to govori? To mi govori znači, uz zadršku da budem u krivu, obzirom na to da je u medijima znači, špekulisano da je Mugoša već bio u tužilaštvu. Liči mi već na nekakav znači, dogovor prije dogovora oko toga. Ne kako će znači, Mugoša biti procesiran u krajnjoj liniji, nego na način na koji će on biti procesiran do momenta ako bude trebao da se pritvori ili nešto slično. Vrlo je neobičajeno, znači da ako govorimo o šteti koja se procjenjuje 6, neko kaže 11, neko kaže 20 miliona eura, da takva osoba koja se sumnjiči na tako nešto može slobodno da šeta Podgoricu, može da utiče na svjedoke, može da utiče znači, na dokazni materijal, bez obzira na to što Mugoša više nije gradonačelnik. Mijomir Mugoša je osoba koja ima nesporni znači, politički i društveni uticaj i apsolutno može u svakom trenutku znači, da utiče i na svjedoke i na dokumentaciju. Nakon 10 godina možete reći da je apsolutno možda smiješno jer je mogao da utiče na sve što je uticao, ali dozvolite znači, da znači, tužilaštvo je moglo mnogo ranije da sprovede ovu kompletnu proceduru i da imamo osjećaj zadovoljenja pravde i to je ono što građani očekuju i od ovog slučaja, kao što su očekivali i od Marovića, ali bojim se ukoliko tužilaštvo nastavi ovako se ponaša, znači potpuno netransparentno, znači potpuno ne u skladu sa onim što su znači, procesne neke mjere, imat ćemo ponovo situaciju kao što smo imali znači, ogromno razočarenje znači, tužilaštvo nakon što je procesuiran Marović i gotovo nepostojanje bilo kakve svijesti da neko ko ima jako puno novca i neko ko ima jako mnogo političkog uticaja mora biti znači, jednako tretiran kao i svaki obični građan Crne Gore. Razgovarat ćemo o tome. Gospodin Šoć je tu da nam pojasni taj pravni aspekt, ali evo, prije toga me zanima vaš stav gdje ste vi pomenuli da ovaj tajming nije slučajan, ali ste rekli, pomenuli ste i borbe u DPS-u. Da li vi mislite da i u ovom slučaju, kao slučaju Marović, evo, poredimo ga već neko vrijeme, postoji taj moment uklanjanja političkog rivala? Da li je to ono što ste zapravo htjeli da kažete u prilogu? Pa, da nije samo zbog Brisela? Nije samo zbog Brisela, to je očigledno, jer jasno je i u samom vrhu Demokratske partije socijalista da Mijomir Mugoša nije isto što i Sveto Marović. Mijomir Mugoša je čovjek koji je specifične naravi, koji zna jako puno stvari. Jako puno stvari se dešavalo u glavnom gradu. Jako puno koristi je učinjeno i braći Đukanović, mislim tu i na premijera Đukanovića, njegovog brata Aca, na njihove kumove prijatelje, na veliki broj novokomponovanih, da tako kažem, biznismena, građevinskih lobija, dozvoljavao i mijenjao i urbanističke planove prema željama građevinskih tajkuna i prema želji, naravno, brata predsjednika Demokratske partije socijalista Aca Đukanovića kada je izmijenio DUP za onaj dio gdje se nalazi limenka pa tu ucrtao desetospratnicu i država oštećena za 10 miliona eura. Ali evo da kada pričamo o slučaju Carine, ja bih počela od početka. Slučaj Carine je počeo 2002. godine kada je gospodin Mijomir Mugoša prodao fizičkom licu gospodinu Čedu Popoviću jednu parcelu od 3339 metara kvadratnih zemljišta na starom aerodromu i tada ostavio opštinsku parcelu od 15.205, čini mi se, kvadratnih metara bez puta, praktično po priznanju gospodina Čeda Popovića. Do te građevinske parcele koja je bila u vlasništvu glavnog grada moglo se doći jedino helikopterom ili preko njegove te parcele. 2007. godine gospodin Mugoša donosi odluku da se raspiše javni tender i da se vrši prodaja te parcele opštinske i to se dešava. Dolazi do licitacije, gospodin Popović daje najbolju ponudu 13,4 miliona eura, drugorangirana ponuda je bila 10 miliona.
Nakon 15 dana gospodin Mugoša prihvata tu ponudu gospodina Popovića. Međutim, nakon 15 dana gospodin Popović traži da se poništi ta kupovina. Jednostavno nije želio da da 13,4 miliona eura za tu parcelu od 15.000 kvadrata i traži da se izvrši prodaja te parcele putem neposredne pogodbe da bi se dokompletirala ta njegova parcela. I gradonačelnik Mugoša to 2007. prihvata. Vrši se procena zemljišta, procenjuje se da to zemljište po metru kvadratnom košta 165 eura. Dakle, za tu kompletnu parcelu površine 15.000 kvadrata gospodin Popović je trebao da plati 2,5 miliona eura, odnosno skoro 11 miliona manje nego što je izlicitirano. I to je negdje u startu, kažem, ta negdje direktna šteta po budžet glavnog grada. Znači, u tom trenutku dužan sam da kažem da je DUP-om za to područje bilo predviđeno da se na tom prostoru mogu graditi samo skladišta i stovarišta. Međutim, 2009. godine se na predlog gradonačelnika Mugoše mijenja DUP, servisno-skladišna zona, u željezničku prugu Stari aerodrom i tu se predviđa izgradnja stambeno-poslovnog objekta koji je bruto razvijene površine od 72.000 metara kvadratnih bez podzemnog dijela. I zašto mi sad kažemo da je glavni grad oštećen za 20 miliona eura? Zbog toga što je gradonačelnik Mugoša razmišljao racionalno i da je ušao u privatno javno partnerstvo sa partnerom gospodinom Popovićem i da je dao to zemljište putem privatnog javnog partnerstva da se izgradio taj objekat od 73.000 skoro kvadratnih metara, glavni grad bi dobio od 25 do 40% prostora. Mi smo računali da bi glavni grad u tom slučaju dobio negdje oko 20.000 kvadratnih metara stambeno-poslovnog objekta. Cijena tada stambeno-poslovnog objekta je bila negdje oko 1.000 eura, dakle to je nekih 20 miliona eura za to. E sad, šta je uradio gradonačelnik Mugoša i zaista nevjerovatno, nevjerovatna šema koja je bila karakteristična ne samo za Budvu, nego evo vidimo i za Podgoricu, ne samo u slučaju Carine, nego i za mnoge druge slučajeve, je ta što se recimo po tužbi drugorangiranog ponuđača oglasio Osnovni sud i donio rješenje kojim se poništava. Poništite ugovor. Vrhovni sud potvrđuje to, taj posao. I gradonačelnik Mugoša onda 2011. godine, kada imamo novi saziv Skupštine, kada imamo nove odbornike, računajući da se novi odbornici neće baviti tim pitanjem, donosi dvije odluke. Prva odluka kojom prenosi pravo na građevinskom zemljištu ponovo, znači kompaniji Carine vezano za tu parcelu po istoj cijeni i pod istim uslovima, ono i donosi sporazum o regulisanju međusobnih odnosa da kompanija Čelebić, Carine mora da uplati ta 2,5 miliona i da im se prenosi pravo vlasništva na tih 15.000 eura. Dakle, za isti iznos prodaje. Znači, niko nije znao za to. Apsolutno niko. Znači, on je to uradio sam, je li tako? On je to uradio sam. Do te informacije su došli novinari Nezavisnog dnevnika Vijesti i oni su početkom 2012. godine objavili tu vijest, saznali smo mi. A da li to što je on uradio sam od odgovornosti više instance? Znate kako, gradonačelnik je morao da ima odobrenje Ministarstva financija. Gradonačelnik je morao 2011. da ima saglasnost Skupštine glavnog grada, jer po zakonu o lokalnoj samoupravi, znači tačno član 45 to reguliše, kaže se da je jedino Skupština glavnog grada dužna da raspolaže imovinom glavnog grada. A gradonačelnik je to donio bez znanja, bez ičijeg znanja, suprotno znači i odluci Vrhovnog suda. E sad pazite, 2012. godine kada je saznao da je uradio nešto što nije smio da uradi i što je javnost saznala, on donosi odluku sredinom maja 2012. godine u Skupštini glavnog grada, znači podnosi predlog odluke o prenosu prava na građevinskom zemljištu radi do kompletiranja i cijena ostaje ista. I ono što je interesantno u svom tom poslu i gdje sumnjamo da postoji korupcija je što
je cijena ostala ista, bez obzira na to što je u međuvremenu izmijenjen DUP i bez obzira na to što više se na tom prostoru ne grade ni skladišta, ni stovarišta, nego se grade luksuzni stambeno-poslovni projekti. I ono što sam dužna da napomenem je da je za tu odluku u Skupštini glavnog grada da su glasali svi odbornici Demokratske partije socijalista, a podsjećam da u odborničkim klupama su u to vrijeme u Skupštini glavnog grada sjedeli visoki funkcioneri Demokratske partije socijalista i sa lokalnog i sa državnog nivoa. I to je nešto što je zapanjujuće. Dakle, gradonačelnik Mugoša je imao bezrezervnu podršku Demokratske partije socijalista i njenog predsjednika Mila Đukanovića. Da li vi i ovaj protok vremena ovih 10 godina vidite upravo u tom svjetlu podrške? Naravno, da. Bez obzira na znate kako, da je bilo ko u Skupštini glavnog grada od visokih funkcionera, jer tada je visokim funkcionerima još uvijek bilo Demokratske partije socijalista i svima, naravno, bilo dozvoljeno da budu i odbornici. Znači, niko nije imao primjedbu u Skupštini glavnog grada. I to je bio razlog što su demokrate 2015. godine, mi smo skupljali dokumentaciju. Onog dana kada je formirano specijalno državno tužilaštvo, kompletnu dokumentaciju smo predali i evo vidimo sada epilog. Vidjet ćemo, znači podignuta je optužnica, vidjet ćemo kako će se sud odnijeti. Ali ono što sam također dužna da kažem, to je da kao što su demokrate podnijele prijavu 2015. godine i kaže mi smo jedina politička partija koja je za ove 2,5 godine podnijela preko više desetina prijava zbog zloupotrebe službenog položaja i zbog štete koje je pretrpio i lokalni budžet i budžet glavnog grada. Moram da kažem i da je MANS zaista kao nevladina organizacija jedan svijetli primjer i beskompromisni borac protiv organizovanog kriminala i korupcije. Vratit ćemo se na slučaj i na neke druge prijave. Gospodine Šolić, šta vi kažete o ovom momentu da gospodinu Mugoši nije, odnosno da nije zatraženo da se odredi pritvor, a imali smo slučajeve da je ta praksa bila uobičajena? Pa da vam kažem, prvo, ja nemam nikakve dileme da je ovo što je urađeno, urađeno nevoljno. Pod pritiskom spolja. Da. Ne pod pritiskom domaće javnosti, nego pod pritiskom spoljne javnosti koje je pratilo se dešavao posljednjih par dana u očiće oštrinu kojom je u ovoj strategiji vezanoj za prijem naglašena ta borba. Da, zapravo. S tim što kad analiziramo čitav ovaj slučaj, moram uzeti u obzir da je Mugoša bio jedan od ljudi koji su već dugo vremena u javnosti bili označeni kao sljedeći. Znači, kad je počela priča sa Marovićem, uopšte sa tom budvanskom ekipom i za Zavalu i sa ovim, pa je počela priča sa Nikšićkim gradonačelnikom, pa Barskim gradonačelnikom, stalno je negdje visilo Miomir Mugoša, Miomir Mugoša, malte ne, kao da je to samo bilo pitanje vremena. I sad je on je građanin, penzioner Miomir Mugoša, i zato ja kažem da je to urađeno nevoljno, jer znate kako, ako vi krenete da parate džemper, vi više ne možete da vratite to u prvobitno stanje i sad se samo postavlja pitanje kuda će to da odvede. Dakle, specijalno tužilaštvo je to uradilo zbog toga što je politička odluka donijeta da se to uradi. Kao što je politička volja sprečavala ranije, tako je sada politička volja otvorila vrata za optužnicu protiv Miomira Mugoše. Kao što politička volja je učinila da se 10 godina jedan činjenično, prilično jednostavan slučaj ne rešava na bilo koji način, tako je sada politička volja rekla Miomir Mugoša mora da ide pred sud i optužnica mora da bude podignuta. I to je što se tiče toga dijela. Ako me pitate o pritvoru, ja ću vam reći, ja ga ne bi odredio u ovom slučaju, jer nema zaista nikakve potvrde. Pa prosto zato što sa stanovišta krivičnog zakona pritvor je izuzetna mjera koja se tačno određenim slučajima izriče. Ovdje jedino što vidi kao mogući osnov bio bi opasnost od bjegstva. Samo to. Ali što se tiče toga, sve se svodi na dokumentaciju. Dokumentacija je izuzetna. Ona je javna, ona je poznata.
Ali ću reći sljedeću stvar. Tačno je da on izuzetak, što ne znači da je u ranijim slučajima dobro rađeno tamo. Ja znam jer sam bio uključen u jedan dio da je po mom sudu, ne samo mom, nego i sudu kolega koji se bavio ovim, olako su ljudi pritvarani, vršen pritisak, korišćena je činjenica to, tako da pritvor ja ovdje ne bih posmatrao u kontekstu zakona, bih rekao nije mi mnogo bitan. Ali ću se složiti ako sa tvrdnjom da je i to dio određenog paketa koji se zove da ipak Miomir Mugoša ima određen drugačiji tretman. Da, to evo nego, znači Miomir Mugoša nije Svetozar Marović. Ne, to je to. Znači, ja ga znam. Imao sam sa njim u političkom mome djelovanju te političke, da tako kažem, jednom momentu čak i saradnje koja je bila, ajde da kažemo saradnja, ali je dosta bila ovako napregnuta jer ja ne volim da se bavim hirurgijom, ali ne dozvoljavam da se hirurzi bave pravo. Tako da smo tu se ozbiljno mimoilazili na 3 mjeseca. Međutim, on je čovjek koji će sigurno braniti sebe i vjerujem da neće prihvatiti ulogu dobrovoljnog žrtvenog jarca na oltar evropskih integracija, etc., etc., ono što je prihvatio Svetozar Marović i to prihvatanje se na kraju ispostavilo kao po meni dio jednog dogovora. Ti ćeš preuzeti sramotu na sebe, ti ćeš dobiti moralnu ljagu, ali ćeš također dobiti slobodu, mi ćemo kao da te tražimo, a Srbija će kao da ignoriše to naše traženje i ajde sad vi ubijedite nekoga u Crnoj Gori da to nije dio dogovorenog paketa. Ali očito u oba slučaja govorimo o dogovoru. U formalnom smislu, Svetozar Marović je čovjek koji je priznao krivicu, koji je krivično odgovoran, koji je primio na sebe tu oznaku, ali u stvarnosti de facto on je slobodan čovjek koji se liječi od bolesti koja je teško dijagnosticirana, još teže se liječi ako je to ta bolest u pitanju itd. E sada, meni ovdje zanimljiv ovaj slučaj, kao i svi ovi drugi slučajevi sa jednog stanovišta koje nama treba da pokaže, da otvori još neka pitanja. Prvo, nikada u Crnoj Gori za borbu protiv kriminala nije bila problem norma, niti struktura državnih organa. I bez specijalnih tužilaca i sa specijalnim tužilacima se moglo raditi. Problem je uvijek bio, naglašavam, uvijek i isključivo bio politička volja da se puste državni organi da rade ono što im u zakonu piše da rade. Umjesto toga mi smo mijenjali zakone, osnivali nekakve specijalna tužilaštva, poluspecijalna, pa dok se to otkrije, pa dok se formira specijalni policijski tim i tako dalje, fingirali smo neke, kako se to zvalo, strategije normativne okvire koji su apsolutno bili nepotrebni da bi se efikasno to uradilo. Drugo što treba ovdje uočiti jeste, po meni, jedan sociološki fenomen. Priča o Miomiru Mugoši, uzimam ga sad i kao paradigmu, traje 2 decenije. Da li je to uticalo na svijest ovih građana da oni jednim jednostavnim načinom kazne takvo ponašanje, čak takvu bahatost? Znate, nije lako donijeti odluku da mimo institucija vi jednostavno ignorišete sve institucije unutar jednog sistema i kažete mene ne interesuje. Ni šta piše u Ustavu. Čije je ovlašćenje da raspolaže imovinom, a nije u to vrijeme bilo ovlašćenje opštine. Nije uopšte bilo. Ustav poznaje samo državnu imovinu, tada bar, i ništa se nije moglo prodati bez prethodne pisane saglasnosti vlade Crne Gore. Pričamo o 2002. sve do donošenja ovoga Ustava. Odnosno, nakon donošenja novog Ustava, bez odgovarajuće odluke Skupštine opštine, da se nešto može otuđiti. Ta odluka podrazumijeva i proceduru i sve to tako. Ako vi to ignorišete, a da vas niko unutar sistema ne pozove na odgovornost za to, ili da niko od ljudi koji su dio toga sistema, a mogli su na neki način da ukažu, makar podnese ostavku i kaže ja se ne slažem sa ovim i ne mogu moralno da stanem iza ovoga, to govori o jednoj psihološko-sociološkoj ili socijalnoj ili sociološkoj problemu koji će biti prilično izazovan za neke buduće istraživače, po najmanje pravnike.
Znate, pravnici će ove probleme razriješiti. Vi kad uđete u jedan postupak pred sudom, imate optužnicu koja mora činjenično da navede sve što ima i dokaze na kojim se zasniva. Ja to u ovom momentu nemam. Dakle, ne mogu da bude večeras ni tužilac, ni sudija, ali ni advokat. Ali postoji nešto što se zove poznavanje određenih činjenica koje upućuju na to da možemo da stavimo pod lupu funkcionisanje sistema i da vidimo koliko naš sistem u suštini nije sistem institucija, nego i sistem političke volje van tih institucija. I u tom kontekstu ja stavljam i ponašanje tužioca. Jedan isti tužilac prvo odbacuje te prijave, isti tužilac se pojavljuje sa mnogo većeg ranga, prihvata te U konkretnom slučaju čak imamo i tužiteljicu koja je na neki način već kompromitovana u kontaktu, da kažem, profesionalnom sa Mirom Bogošom. Mene će biti zanimljivo ako neko bude u prilici da pita, izvidite, šta se to činjenično promijenilo od 2007. recimo do dana današnje? Svakako, ali evo kao pravnika da vas pitam, da li vama neobično da je optužnica usmjerena samo protiv Mira Bogoša? Ako govorimo o korupciji, On je čovjek koji je to sam napravio, malo prije sam čuo. Znači, nikomu nije pomagao, niti on koga pitao. To je već stvar njegovog ličnog odnosa prema svojim saradnicima. Tako da ja ne vidim od koga. Ali recimo u slučaju Budva imali smo i proteste protiv ljudi koji su dobili korist od tih koruptivnih poslova. Protiv vlasnika firmi koji su učestvovali, uzimali, kupovali. U ovom slučaju imamo samo Mijomira Mugošu, a prijave je podnešena, koliko znam, i protiv gospodina Popovića. Mas je podnio i protiv Dragana. Jeste. Ne znam ja sad kako su ti ljudi bili uključeni u tu priču, ali za mene je ovo interesantna priča krivično-pravno. Nakon što je sud, poništio u parničnom postupku sve te odluke, oglasio ih nezakonitim, toga momenta sve što je prethodno rađeno je završeno. I sada počinje jedna nova priča. Ako je u toj novoj priči Mugoša djelovao sam, onda je njegova odgovornost. Neću da kažem da ne postoji odgovornost drugih, ali ona mora da bude izvedena na jedan javan način. Ne bih ja uzimao, da vam kažem nešto, ne bih ja uzimao priču u Budve kao reper za poređenje. I samo iz jednog razloga. Taj razlog je što ta priča nije došla do suda. Ona je završena na relaciji ljudi koji su tu i vjerujte mi, ima ljudi koji su priznavali i ono što po mom sudu nije zašto. Poradim vam samo u smislu tretmana tužilaštva. Da, sa stanovišta tužilaštva jeste nedoslednost. Jer tužilaštvo je u budvanskom slučaju obuhvatilo, da sam ja maltene rekao jednom polu u šali, polu u zbilji, rekao ljudi uzmite popis stanovnika pa krenite azbučnim redom. Nemojte da vam ko izmakne. Slobodno uzmite to u Budvi kako su krenuli, koji je opseg bio svega toga. I to je tačno. Ovdje je sve locirano samo na jednoga čovjeka, nesumnjivo, bez koga se ništa nije moglo završiti. Do čije možemo da govorimo eventualno i vjerovatno će se u toku postupka postaviti pitanje zašto korisnik toga posla, a to je firma Carine, nije tu prisutna kao neko koje je eventualno moglo da bude predmet optužbe. Ovdje je samo zanimljivo napraviti razliku kada govorimo o poređenju, znači budvanske grupe i Mugoša, jeste da je tužilaštvo za budvansku grupu uzelo obzir mnogo više poslova nego što je uzelo obzir kada je u pitanju Mugoša. Ja ću vam posjetiti da je samo Mas u zadnjih dvije decenije, koliko se bavimo glavnim gradom i samim gradonačelnikom, ponio na desetine krivičnih prijava koje se tiču i KAP-a, znači u zemljište, i koje se tiču gotovo svake veće građevinske kompanije koja je radila na teritoriji glavnog grada, a koja nije mogla imati legalni posao jer smo uvijek imali princip da se kupi od glavnog grada, znači građevinsko zemljište, započne se objekat, sagradi se više spratova nego što je predviđeno planom, promijeni se plan i imamo dvije štete. Imamo to da je zapravo legalizovana divlja gradnja, a da je s druge strane glavni grad izgubio u cijeni tog zemljišta za one dodatne spratove. Tako da, ukoliko tužilaštvo bude namjere da zaista procesuira Mugošu, ono se svakako ne bi smjelo zaustaviti na slučaju Carine. Slučaj Carine jeste možda najbrutalniji slučaj jer je toliko otvoren i toliko je ta moć odlučivanja
bila skoncentrisana u jednom čovjeku. I vi kad pogledate dokumentaciju, sve ono što je Mugoša radio, vi vidite jedan školski primjer apsolutne samovolje na lokalnom nivou, gdje u jednom momentu, kada je prvi put donijela ta odluka 2007. godine, njega nije zanimalo čak ništa misliti njegove partijske druge u parlamentu, jer mu za donošenje takve odluke nije trebao apsolutno parlament. I sve je odrađeno tako što ta odluka nije objavljena niti u službenom listu. Mi smo za nju potpuno slučajno saznali i znači, procesirali dalje. Međutim, kada govorimo o poređenju između znači, ove dvije grupe, ponavljam, ukoliko tužilaštvo zaista bude htjelo to da radi, mi možemo da očekujemo da se otvori drugi slučajevi. Znači, kojima je... Samo tužilaštvo je stalno pominjalo slučaj Bazar, koji je neka vrsta budvanske tiku plaze u Podgorici. Govorilo je o tome kao u paketu, ali evo sad imamo samo carine. A da ne govorimo i Kap, Delta... Mislim da nije toliko bitno da li će to biti paket ili neće biti. Ja se negdje, po znacima navoda, bojim znači, drugih ljudi koji se budu pojavili znači, u tom procesu, jer imamo veliku vjerojatnoću da će, tu je slično znači, sa budvanskom grupom, da će za određena krivična djela preuzeti znači, odgovornost Mugošini pomoćnici, zamjenici, sekretari, ljudi koji nisu imali odlučnu ulogu to, ali čiji potpis stoji znači, na tim dokumentima, iako oni to sami, da se razumijemo, bez znanja gradonačelnika nisu mogli nikako da urade. Bazar nije zatvoren slučaj Bazar? Nije. Ušuje. Da li mislite možda da upravo tužilaštvo ne želi da širi taj djelokrug i broj ljudi koji bi se mogli naći na optužnicama kada je u pitanju Mijomir Mugoša. U Budvi smo imali, da kažem, povezana lica, bliska lica. Ovdje bi možda taj krug stigao i do nekih visočijih adresa. Znate kako, u pravnoj uređenoj državi ne bismo trebali se bavimo time šta tužilaštvo želi ili ne želi da radi. Kada je u pitanju, znači budvanska grupa, to nije primjer najboljeg postupanja tužilaštva. Vidjeli smo znači, kako se završilo to. Ne samo kada je u pitanju, znači, Mijomir Cvetozar Marović, već prije svega kada je u pitanju finansijska istraga za kompletan slučaj, kada vidimo da apsolutno kod bilo kog građanina danas u Crnoj Gori ne postoji osjećaj da je kada je u pitanju budvanska grupa zadovoljena pravda. Ja sam zadnjih nekoliko dana od kada su objavili da je znači, upućen optužni predlog u Viši sud protiv Mijomira Mugoše, pratio društvene mreže i pratio portale i gotovo su rijetki komentari gdje neko od građana kaže, e da, konačno će neko da ga uhapsi ili konačno će neko da ga procesira. Uglavnom su komentari dominantni na temu da jednostavno oni ne vjeruju da će tako da se desi. I ono što rekao gospodin Šoć, kako za dvije decenije se građani nisu sjetili da Mugošu kazne na izborima. Ja mislim za dvije decenije, odnosno za zadnju deceniju koliko je ovo procesuirano, građani su stekli sam utisak. Naravno da je Mugoša kriv, ali da mu se jednostavno ne može ništa. Jer kod nas je postalo... I da se isplati. Dobro, to je ono što se kaže po defaultu u Crnoj Gori, da se visoki kriminal isplati, a da se znači, krađana sitno ne isplati jer vas uhvate odmah. Ono što je kod nas postalo gotovo nevjerovatno jeste da kod ljudi postoji svijest da visoki državni funkcioneri ne samo da odgovaraju građanima, kao neko koji im daje platu, već da apsolutno odgovaraju krivično pravno za ono što radi. Kod nas je nezamislivo da sad bilo ko od nas pomisli da za 2 mjeseca, 3 mjeseca mogu da se aktiviraju sve krivične prijave koje postoje u tužilaštvu i da se iza rešetaka nađe, na primjer, Branimir Gvozdenović ili Branko Vujović ili 1001 slični kadar koji je doveo Crnu Goru do ovoga što ona sada jeste. Zbog toga se apsolutno akcije poput budvanske grupe, poput ove sada za carine, u tužilaštva doživljavaju kao nešto što nije redovan posao tužilaštva, nego to je nešto što kada neko pritisne neki taster... Što se mora. To se mora i to se odradi, od toga se napravi cirkus, od toga se napravi cirkus prije svega za građane, pravi se cirkus znači, za Brisel, za Washington i na kraju imamo situaciju kako smo imali znači, za Svetozara Marovića, koji će sada pasti u mali zaborav, jer sad imamo Mugošu, našu novu igračku, da se s njim zanimamo, posle Mugoša će doći neko treći, a ono što je najgore od svega jeste da ti rezultati u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala nisu održivi. Znači, mi nemamo sporazum o priznanju krivice i sve ono što je tužilaštvo radilo i kazne koje su izrečene ne ispunjavaju osnovnu znači, funkciju. To je da apsolutno daju primjer znači, da
ideju, znači daju primjer da je da se kriminal ne isplati i da jednostavno drugi jako važan primjer da su svi jednaki pred zakonom. Upravo sve ono što se desilo da je kontra primjer, da građani apsolutno nemaju povjerenje u tužilaštvo i zbog toga vam kažem da postoji jako velika nevjerica da će Mugoša biti procesuiran onako kako bi trebalo da bude procesuiran. Vratit ćemo se posebno dakle, o tužilaštvu i povjerenju tužilaštva, ali recite mi šta je sa prijavom u slučaju Bazar, obzirom da ste vi, Vaša stranka podnosi. Znate kako, ono što je činjenica i što je nesporno je da je uprava lokalnih javnih prihoda, dakle ne neko iz opozicije, ne neko od političara, nego jedan nadležni lokalni organ, donio odluku da investitor izgradnje bazara, gospodin Čelebić, mora da plati komunalnu naknadu za zauzimanje javne površine u iznosu od 1.640.000 eura i ta naknada nije plaćena samo zbog toga što je drugostepeni organ, odnosno glavni administrator, procijenio da Čelebić ne treba to da plati, iako je postojala obaveza. Uh-huh. Vidjeli smo šta se dešavalo. Bio je postupak protiv gospodina Vukovića. Uh-huh. Taj postupak, koliko sam ja upoznata, još uvijek nije završen, ali pratit ćemo šta se dešava. A ono što je još gore u slučaju Bazar i gdje je grad drastično oštećen je u tome što je također na predlog gradonačelnika Mugoše donijeta odluka 2014. godine da glavni grad putem privatno-javnog partnerstva uloži 4 miliona eura i privatni partner također 4 miliona eura u izgradnju tržnog centra Bazar. I za tih 4 miliona koliko je glavni grad uložio, dobio je 6.000 metara kvadratnih prostora, od toga samo parking prostora i pijace koje danas nema. I ono znači što građani Podgorice treba da znaju, građani Crne Gore, je da od uloga od 4 miliona eura koliko je glavni grad uložio, glavni grad prihoduje samo 20.000 eura na godišnjem nivou od izdavanja parking prostora. Jer je glavni grad, pošto je dobio toliki broj parking mjesta, sve to dao gospodinu Čelebiću u zakup i samo imamo prihod na godišnjem nivou 20.000 eura. Dakle, ta investicija će se isplatiti za nekih 20 godina. Ali nije samo tu, u tom slučaju, oštećen grad. Da napomenem, evo je slučaj Delte. 2004. godine bila je privatizacija Inisa Marko Radović. Tada je gospodin Čelebić također, kupujući akcije na berzi, kupio fabriku namještaja Inis Marko Radović i umjesto da uloži u modernizaciju fabrike, jer je tada bilo sirovine i danas bi je bilo i bio je stručan kadar, potrebne su bile samo moderne, nove, savremene mašine, on je srušio kompletnu fabriku. Sa fabrikom je kupio građevinsko zemljište. U vrlo kratkom roku je svo to zemljište prodao vlasniku firme Delta Holding, gospodinu Miškoviću, za 10 puta veći iznos nego što je kupio. I glavni grad nakon toga mijenja, sad zamislite, opet na predlog gospodina Mugoše, i prostorno-urbanistički plan, i generalno-urbanistički plan, i detaljni urbanistički plan koji se mijenjao sve dok se nisu zadovoljili apetiti gospodina Miškovića da na tom prostoru sagradi tržni centar Delta i uz to ga je oslobodio plaćanja naknade za uređenje građevinskog zemljišta u iznosu od 2 miliona eura, a nikako nije imao pravo na to. Jer po zakonu samo je gospodin Čelebić, koji je rušio objekte fabrike Inisa Marko Radović, mogao da bude oslobođen plaćanja naknade za uređenje građevinskog zemljišta. Pa imate slučaj Bolići. Znači, ulog glavnog grada 4,8 miliona eura u 14.000 metara kvadratnih zemljišta, pa onda oslobađanje od komunalija, pa onda 1 milion eura koji je glavni grad uložio, dao iz budžeta za eksproprijaciju zemljišta i za rušenje onih 12 stambenih objekata koji su se nalazili na tom prostoru. Niko nije odgovarao. Danas na tom terenu, pored RTCG-a, imamo i dalje rupu koja je zagrađena i pitanje je zašto i u čijem interesu je da to bude taj prostor ograđen, zašto taj prostor nije našao namjenu. Tako da je puno štete koje gospodin Mugoša nanio glavnom gradu,
i u prostoru. Znači, moram da napomenem da je 2014. takođe na predlog gospodina Mugoše izvršena izmjena urbanističkog projekta rekreativno-kulturna zona na obali Morače. Pa se na tom prostoru, to je prostor gdje se sada nalazi onaj monstrum, kako ga mi zovemo, pored hotela Podgorica. Na tom prostoru je bilo predviđeno tada, znači tim izmijenjenim urbanističkim planom, da se izgradi sedmospratnica. I šta se dešava? Znači, 2015. godine, po istom sistemu, kako je gospodin Mugoša vršio dokompletiranje parcela, tako je nastavio gospodin Stijepović. Javio se gospodin Burić, koji je vlasnik Normal Tursa, koji je bio vlasnik jedne parcelice od 231 metar kvadratni. Nikad nismo saznali odakle njemu na tom prostoru tih 230 kvadrata. Tražio je od glavnog grada građevinsku parcelu, parcelu koja je bila u vlasništvu glavnog grada od 1330, čini mi se, metara kvadratnih, kako bi izvršio dokompletiranje te parcele. I na tom prostoru je nastao monstrum. Na tom prostoru izgrađena ne sedmospratnica, nego 12-spratnica. Na račun građana Podgorice, opštinskog zemljišta, neki investitori dobiju... Jer smo imali situaciju da, ono što ste rekli, znači originalnim planom iz 2015. je bila predviđena sedmospratnica, odnosno objekat koji je u visini zgrade Telekoma. Međutim, ja sam zaista prelistao stotine planskih dokumenata, ali to je prvi put da sam vidio da jesu bili definisani znači, kapaciteti znači, za bruto razvijenu površinu. Međutim, nijednim slovom u tom dokumentu, planu, nije bila definisana spratnost. Već je bilo rečeno da se konačno idejno rješenje razvije posebnim dokumentom kroz konkurs. Tako da ste vi imali, ako je objekat bio 50.000 kvadrata, mogli ste da gradite objekat sa 100 spratova, manje, znači, manje osnove ili znači objekat koji je niži, ali znači veće osnove, ono smo imali imali smo situaciju da dobijemo ono što smo dobili na obali Morače. Međutim, ono što može da se primijeti iz ovoga što je što rekla gospođa Popović i što smo čuli jeste da postoji taj jedan šablon ponašanja znači kod gradonačelnika koji se odnosi na građevinsko zemljište koji je, ajde da kažem, jedan od najvrednijih resursa koji ima glavni grad. Vidimo što se sve dešava sada sa kasarnom Morača. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da gospodin Mugoša nije bio puno maštovit, već jednostavno kada je vidio da takav jedan način može da prođe kad su u pitanju i tužilaštvo i policija, njegova partija, naročito znači, gradski parlament. Mi smo imali nebrojeno, imamo dokumentaciju iz glavnog grada gdje je apsolutno dokompletiranje parcele bio način da se... Znači, dokompletiranje parcele nije nešto što je protiv zakonito. Međutim, kada imate ovakvu situaciju gdje vi sa 200-300 kvadrata dokompletirate još 10.000 kvadrata, a zakon kaže, znači, odnosno odluka o građevinskom zemljištu kaže da vlasnik parcele mora da trpi znači, promjene urbanističke parcele, nekako se uvijek desilo da je glavni grad trpio. Odnosno, nekako se uvijek desilo da je znači, javni interes trpio. Ja ću posjetiti da ono što je znači, sveto slovo kada je u pitanju znači prostorno-planska dokumentacija jeste da ne prodajete građevinsko zemljište dok ga planski ne uredite. I to je ono što je Mugoša radio decenijima, znači potpuno kontra. Nakon što je formirao urbanističku parcelu, prodavao je znači, ili neuređeno građevinsko zemljište ili je bilo uređeno, ne donosi znači, toliki profit kao što smo imali u slučaju carine. Nakon toga je mijenjena planska dokumentacija ili su objekti koji su sagrađeni legalizovani ili su objekti znači, potpuno promijenjene namjene. I onda smo imali, ovo što rekao gospođa Popović, imali smo ogromnu razliku znači, između onoga što je vrijedilo zemljište kada je prodato u odnosu na ono što je bilo nakon izmjene planske dokumentacije. Tako da ja mislim da Mugoša ne može biti sam kriv za sve ovo što se dešavalo, već je neko posmatrao. Neko je posmatrao taj čitav njegov razvoj, tako da kažem, na mjesto gradonačelnika i bit će zanimljivo vidjeti čime će da se Mugoša brani. Jer naše iskustvo, znači podnošenje krivične prijave, uopšte u nekakvom javnom diskursu koji smo imali sa gradonačelnikom i ono što imamo mi kao nekakav osjećaj jeste da je gospodin Mugoša uvijek jako znao dobro da se pokrije znači, dokumentacijom, odnosno zakonima i papirima. Doduše, oni su najčešće kreativno vrlo znači, tumačeni od strane njega i njegovih saradnika. Međutim, postojala je znači, neka dokumentacija, nije bilo toliko naivno djelovanje kao što je bilo djelovanje
imenovanje Marovića i znači kompletne budvanske grupe. Tako da ja se negdje slažem sa, sa kolegama da Muguš neće tek tako, što se kaže, znači pognuti glavu i otići u zatvor. Tako da nas očekuje i jedva čekam da vidim tu optužnicu, da vidimo šta se tačno konkretno stavlja. Ali šta to znači? Ako on trenutno ćuti, optužnica je podignuta, sasvim izvjesno će biti podignuta, pa dobro, evo neka to bude i zbog tajminga. Mislite da će gospodin Muguš u tom trenutku nešto reći i otkriti ili će ćutanje isto biti njegov način? Neće on ćutati sigurno. Znači, kogod zna gospodina Mugušu, ja sam evo bila u prilici da ga kao odbornica upoznam još 2010. godine kada sam postala odbornica i do 2014. godine sam bila u prilici i da pratim njegov rad. Gospodin Mugoša je specifičan, on je čovjek koji sigurno neće ćutati, on sigurno nije isto što i Svetozar Marović. I ono što je sigurno to je da, iako je on radio sam, znači on je bio čovjek koji je sigurno imao bezrezervnu podršku svojih kolega iz Demokratske partije socijalista i samog šefa Demokratske partije socijalista. Ja mislim to je upravo i razlog zbog čega se do sada nije pokretao postupak protiv njega. Sada se pokreće postupak. Prije svega mislim zbog toga što, evo, čuli smo šta traže ljudi, šta traži Evropska komisija od Crne Gore. Rekli su da se bezrezervno i mora krenuti u borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Gospodin Mugoša je zaista oštetio ne samo glavni grad, ne samo prostor, nego je čak, on je bio toliko ohol da je, da je štetio čak u jednom momentu i svoje službenike, namještenike i sada zbog te svoje oholosti i tvrdoglavosti ponovo ispaštaju građani Podgorice zato što se iz budžeta izdvajaju ogromna sredstva kako bi se naplatili službenici i namještenici po osnovu radnih sporova. Ako vam samo kažem da je od 2014. do kraja 2017. godine podignuto 1430 sporova po osnovu iz radnih odnosa, onda je to zaista nevjerovatna stvar. 2.200.000 eura iz budžeta do sada odvojeno po osnovu radnih sporova. To je direktna šteta ne samo po budžet, nego po sve građane. Tako da... Ja mislim htio da dam ovdje da malo apsurdna situacija da mi sada čekamo da li će Muguša da progovori o nekome ili neće da progovori. Ja ću posjetiti znači, da je prikrivanje krivičnog djela, ukoliko on zna za to krivično djelo, je također, također krivično djelo i svaka čak i najmanja napomena u javnosti od strane Mugoša ili bilo koga da on ima određenu dokumentaciju protiv, ne znam, Đukanovića, njegovog brata je dovoljan alarm za tužilaštvo da nešto radi. Zbog čega je Mugoša u poziciji da može tako nešto da kaže formalno, neformalno, to je zbog toga što nas je tužilaštvo ne radi svoje posao i ne bavi se ni poslovima Đukanovića, ni poslovima Marovića detaljno, ni poslovima Brana Gvozdenovića, niti bilo kog visokog javnog funkcionera. I zbog toga imamo, na primjer, Mugušu kao proizvod, kao neku crnu kutiju, ajde tako da kažem, koja je u poziciji, znači da možda zna, možda ne zna za neke loše poslove tih ljudi. Mi smo trebali sada čekamo i da njegovo optuženje i njegovo procesiranje zavisi od neke najprostije rečeno pijače trgovine koju će on imati i sa javnošću i sa, ne znam, braćom Đukanović, da ne idemo do toga da bi formalno tužilaštvo trebalo da bude potpuno nezavisno i da Muguša procesira bez obzira na to što on zna ili ne zna. Da, govorimo o ovom slučaju u našim okolnostima, da. Ne u tim idealnim, odnosno u onim kako bi trebalo. Tako da zato i govorimo o ovome hoće li gospodin Muguša ćutati, pa evo ostajemo ipak tu da se zadržimo za tren. Vi ste rekli da ga poznajete i da je on drugačija osoba od gospodina Marovića, ali da li je moguće da je on dobio neki dobar, da kažem, aranžman, jer opet govorimo o našim uslovima i da će zbog toga odćutiti. Ja bih i ovdje ni u studiju, a i šire, kad pričamo mi o ovim stvarima, nisu uopšte jednostavne. Prvo mora se znati kako funkcioniše sistem. Sada dovedete Eliota Nessa ovdje sa svim karakteristikama koje prate toga čovjeka i po čemu ga poznaje, čita svi da on Al Capone strpao u zatvor. Znate vi šta je bilo potrebno da uradi Eliot Ness prije Al Capone, a koga da strpa i gdje? Političare, sudije i sve, čitav onaj sistem koji je bio uvezan u tu mrežu koja je omogućavala Al Capone da radi to što radi. Lobiranje
i moć lobističkih grupa, bilo da se govori o duvanskim lobijima, bilo da se govori o lobijima oružja, nije nepoznata u svijetu. Ratovi se vode zbog toga da bi se zadovoljili interese nekih naftnih kompanija ili za proizvodnju oružja po svijetu. Manje više to nije nikakva tajna. Šta razlikuje ta društva od našega? Kad to izađe u javnost, tu nema pokušaja spašavanja. Znači, sve ti je dozvoljeno dok te ne uhvate. Ako te uhvate, niko neće stati da te brani. Kod nas ovdje, mi smo večeras mogli da zaključimo da postoji jedan moćan građevinski lobi koji ostvaruje svoje interese na način koji je u formalnom smislu potpuno legalan i vjerovatno legitiman u smislu koriste se mehanizmi koji dozvole prodato je na licitaciji Marko Radović, kupljena je fabrika. I on kaže, čovjek, neću ja tu fabriku, ja ću to da sravnim i sad sam dobio zemljište. Onda neko podnese zahtjev da se promijeni namjena zemljišta po zakonu moguće. Ona se promijeni. Da, ja samo pokušavam da vam kažem, to je to. E sada, kad je u pitanju Podgorica, Budva je bila jedna lokalna priča. Vi ste imali jednog lokalnog pašu koji je imao ogromnu moć, ali na malom prostoru. I ovi koji su imali moć na širem prostoru, mogli su bez štete po sebe da toga pašu žrtvuju, da mu pošalju katu svileni gajtan. To se desilo. Da li mogu ovoga koji je tu, koji je umrežen u čitav taj sistem, treba da se vidi ko je sve za posljednje dvije decenije imao privilegovan status i razvijao svoje poslove u Podgorici. Svaka država ili grad ima to zemljište kojim raspolaže. Sad je samo pitanje pameti kako će to da uradi. Ako mene pitate, nikad ne bi dopustio da se i jedna zgrada podigne oko hrama. I jedna. Jedina. Jer je zatvoren taj prostor. Ali dozvoljeno je. Grad je mogao da se širi prema starom aerodromu. Ovo je Podgorica, je prostor koji može da zadovolji milione stanovnika po površini. A mi smo u kvartovima gdje je nekad bilo neko zelenilo, umjesto da se rehabilituje zelenilo, postavljali po 3-4 zgrade tako da vi danas sa jednom daskom od 5 metara možete da riješite problem saobraćaja tako što ćete s balkona na balkon preći čitavu Podgoricu, jedini problem ćete imati Moraču jer je malo veća. Znači, to je sve sabijeno. Jedan dio tu naplaćen, drugi dio vjerovatno nije. E sada, iz onoga kako stvar ide ovdje, ja zaključujem sljedeće. Nevoljno se krenulo u tu priču i sad će se probati da se što je moguće šteta više umanji. Ajmo da se fokusiramo na carine. Nemojmo da diramo. Znači, vi to ne možete vi to da isključite. Ne može tužilac nikoga primorati da govori ono što on neće da govori i vi ne možete da primorate nikoga da negdje tamo uz neki ručak večeru ili na nekom mjestu razgovara s nekim i dogovara svoje ponašanje u nekom postupku koji je javan. Tako da ja ne očekujem ništa spektakularno. Ne očekujem, jer ne vjerujem ja da će Miomir Mugoša sada izaći, da je on sada strašno ljut, pa ćemo sad ću ja vama da kažem, jer postoje i moć druge strane koja se može vratiti na mnogo načina. A može li Miomir Mugoša u ovom slučaju zapravo, hajmo reći, oprati biografiju? Pa evo, u konkretnom slučaju. Ne može on to da opere, razumijete? Ako bude povoljno po njega. Pa slušajte, on će probati da tu štetu što je više umanji. Znate šta, umanjivanje štete može da bude da se taj proces oduži, pa da ide tamo, pa da se kalkuliše sa nekim kaznama, pa se onda ukida, pa se vraća, pa to traje 5, 6, 7 godina, onda se to razvodi, znači da se naprosto ta šteta umanji. I tu, bez obzira što ja ne spadam u ljubitelje tužilaštva kao institucije i ne spadam, nema previsoku mišljenje o ovome što tužilaštvo radi, pri čemu misli da su njihovo ograničenje u dobroj mjeri i objektivne prirode. Znači, nisu oni prošli obuku, niti imaju timove koji mogu da im daju tu podršku, koji mogu da im skupe materijal da oni ne zavise od toga hoće li progovoriti neko ili neće.
nego da mogu da dokažu to bez obzira, čak i u slučaju da on ćutio svemu da se brani, ćutanje. Ali objektivno ne mogu oni dalje od onoga što im se u datom momentu pruži. Pri čemu? Slaže se. Ne koriste ni ono što mogu da koriste. Ali upravo mi je zanimljivo, večeras do skora se pa negdje i postavljalo kao dilema da li ovo tužilaštvo može, ali večeras ovdje uopšte nema dileme oko toga da li je dvojac Katnić, Stanković pod političkim pritiskom, jer vi govorite kao o instrumentu u rukama onih krupnih riba. Prvo, u formalnom smislu postoje tri nezavisna državna organa. Vlada, skupština, sudstvo. Tužilaštvo je dio izvršne vlasti, svuda u svijetu, ali svuda u svijetu. Možemo da govorimo o njegovoj samostalnosti u radu, kao što možemo govorimo o samostalnosti poreske uprave, samostalnosti carine, samostalnosti građevinske inspekcije, ali sve su to dijelovi jednog sistema uprave koji je formiran da bi sprovodio zakon. I sad da mi neko kaže da napiše normu kojom će apsolutno onemogućiti politički uticaj, toga nema, to je iluzija. Nemojmo da se bavimo da, tim. Da, ali govorimo o tom idealnom pitanje autonomiji. Pitanje je, nema idealnoga, vjerujte mi. Pa vidite što se, pritisku. Pa vidite što se radi u Americi. Gdje ako se sjećate da je gdje predsjednik imenuje sve članove svoga kabineta. Da, znam, ali vi ste malo prije rekli ako se negdje otkrije, onda je to kraj. Kod nas ako se otkrije, ako ste ali u nekoj pravila, visini politike, šta, ništa. Vi morate da shvatite da su to pravila igre toga društva. To društvo neće oprostiti te pokušaje. Razumijete li? Umalo nije srušen Bill Clinton zbog nečega što bi ovdje prošlo ovako nezapaženo. Ali znate što je tu bitno? Što je njegova ministarka pravde, Janet Reno, slijedeći sistem, dozvolila i naložila istragu. I nije padalo na pamet predsjedniku Amerike da se tome suprotstavire. Čitava javnost bi ga momentalno kaznila. Ovdje je naš problem druge vrste. Mi nemamo ni društvenu svijest. Mi nemamo građansku hrabrost. Ovo je društvo građanskih kukavica, ljudi velike ratničke hrabrosti, ali nikakve građanske hrabrosti. Da kazni nekoga ko od njega pravi u najbukvalnijem smislu te riječi, ajde da upotrebim i to, magarca. Znači, na očigled mojih očiju dešava se nešto što ja vidim da ne valja, da nije dobro. Vidim da se ljudi bogate, ali ja nemam hrabrosti da pođe pa da u tajnosti, da tek kada vi promijenite političku garnituru koja je involvirana, umiješana u tu priču, vi dobijate mogućnost da neka nova politička garnitura ne uradi ništa spektakularno, nego samo kaže, gospodo, vi koji radite taj posao koji sam ja zatekao, nemate nikakvih ograničenja, izvolite, radite taj posao. I samo da vam to potkrijepim jednim primjerom iz susjedstva. Svi vi znate, bio neki Milorad Veljović, to skoro direktor uprave policije u Srbiji. On je to bio i prije Vučića i posle Vučića. Prije Vučića jedno ponašanje, posle Vučića drugo ponašanje, nisam ljubitelj Vučića. Samo konstatuje činjenicu. Znači, isti ljudi, kad mu vi razvežete ruke, da, imali povadili su iz fioka sve te papire. Dakle, ja tvrdim, i ovi tužioci koji sada postoje, i ovaj policijski aparat koji sada postoji, pod uslovom da je sposoban da to, dakle, da imaju te kapacitete, ako vi dođe neko drugi i kaže, znate šta, gospodo, dosta je bilo više ukrivanja, ako imate dokaznog materijala koji vam stoji, a niste mogli da ga upotrebite, jer vam je rečeno da to ne radite, sad vam ja naređujem da to uradite s tim što odgovarate pred sudom i pred javnošću za kvalitet toga materijala. Eto, sva je suština u tome. Mislim, ovo ima logike ako govorimo o slučajima koji nikad nisu otvoreni. Ako govorimo o slučajima koji su otvoreni i koji su bili, znači, gdje smo imali optužnice, gdje smo imali sudske procese koje su završili tako kako su završili, kao što je u pitanju optužnice protiv Safeta Kalića ili Mlađeg Šarića ili čak i ove Budvanske grupe, tu više nema, znači, popravak i tim ljudima više niko ne može da sudi za ta krivična djela. Ali možete da konstatujete onda
da tužilaštvo nije svoj posao radilo. Ja to mogu, gospodine Šoš, da konstatujem svaki dan. Ja kroz moju organizaciju konstatujem svaki dan. Međutim, od te moje konstatacije, ukoliko se nešto... Nije od moje nema ništa ako se ne promijeni. Ukoliko se nešto konkretno ne uradi, nažalost, bojim se da ovi postupci koji smo imali, znači, i zbog šverca narkotika i znači budvanske grupe, ne želim da vjerujem da će se tako desiti i za Mugošu, je zapravo samo pranje biografije. Ja ću vam samo reći, znači, mi smo uvijek u Mansu imali frustraciju da se nikad ništa ne radi po krivičnim prijavama, još dok je bila Branka Čarapić na čelu tužilaštva. I uvijek smo govorili kao doći će neko drugi ko će nekada te krivične prijave da otvori. To je bilo najčešće pitanje odakle motivacija to raditi. I sada je došao neko drugi ko to otvara. Međutim, ono što možemo da vidimo za sada jeste da rezultati nisu uopšte dobri i da je apsolutno u ovim slučajima koje sam pomenuo, radi se o isključivom pranju biografije. Znači, tu ja ne mogu da tvrdim da li je neznanje ili korupcija, ako se tako to može reći, već apsolutno jedna jasna namjera da se određene osobe oslobode, znači, odgovornosti, da im se više nikada u našem pravnom sistemu može tužiti. Kada u pitanju, znači, kapacitet tužilaštva, da li ga oni koriste ili ga ne koriste dovoljno, da li imaju znanja, nemaju znanja, znači, Brisel i Vašington su usuli milijone eura, znači, i u opremu, i u obuke sudija, i za finansijsku, i tužilaca, i za finansijsku istragu, i za kriminalističku istragu, i za svaku moguću istragu koja postoji. Mi čekamo, kao što čeka, znači, i Brisel i Vašington, da konačno to znanje, taj novac koji je uložen, bude pretočen u nešto što je, znači, nešto što je konkretan rezultat. Što nije truli sporazum, znači, sa Marovićem, što nisu pale optužnice, znači, sa Šarićem i sa Kavićem. Evo, ja ću vam, znači, samo kada je konkretno u pitanju ovaj slučaj, mi smo 2007. godine podnijeli krivičnu prijavu. 2008. godine, tada zamjenik osnovnog državnog tužioca u Podgorici, Saša Čezdemić, je odbio tu krivičnu prijavu i rekao je ovako, znači, kompletno njegovo rješenje odbačaja krivične prijave se zasniva, znači, na par rečenica koje kažu da je bivši gradonačelnik Mimir Mugoša imao pravo da proda zemljište, jer odluka o građevinskom zemljištu glavnog grada Podgorice iz 2002. godine je omogućavala kompletiranje urbanističke parcele. I zbog toga se vaša krivična prijava odbacuje, doviđenja. Međutim, ono što je ovdje problematično jeste da ta odluka na koju se pozvao, znači, Čađanović, je bila stavljena van snage 2003. godine. Znači, 4 godine prije nego što je Mugoša uradio ovo što je uradio. I ova krivična prijava je odbačena. Mi smo podnijeli krivičnu prijavu protiv gospodina Čađenovića i ona je također odbačena, jer niko nije našao u tužilaštvu za shodno da vidi da je ovdje postala. Ja ne znam da li je Saša Čađenović neko ko radi za Mimira Mugošu ili koji je motiv imao da nešto što je apsolutno poređenje dva papira i odlazak u službeni list da vi provjerite da li to na što se vi pozivate, kada odbacujete krivičnu prijavu koja je vrijedna 11 miliona eura, je zaista važeći u tom momentu. Ja tu ne mogu da govorim da Čađanović tu nije imao kapaciteta, niti imao znanja. Znači, govorimo o poređenju dva pravna dokumenta. Slučaj Carine je najprostiji mogući slučaj za tužilaštvo koji postoji. Znači, to je slučaj u rangu kažnjavanja policajaca za uzimanje 500 eura mita. Znači, to je ta kompleksna slučaja gdje vi imate kompletnu dokumentaciju na raspolaganju, gdje imate, znači, važeće propise koje su važili, gdje imate u kontinuitetu namjeru Mugoša, vidjeli smo kroz nekoliko postupaka, nastojanje da to zemljište po svaku cijenu dođe u posjed carine. I na kraju krajeva, od 2007. godine do 2017. godine Mimir Mugoša imao komunikaciju, sigurno, i sa Čedomirom Popovićem, i sa onima koji su mu nadređeni, i sa drugim građevinskim kompanijama, pa će biti vrlo zanimljivo vidjeti da li je on bio pod mjerama MTN-a za svo to vrijeme, šta je uopšte bila komunikacija, na čemu se, osim ovoga, zasniva krivična prijava koja je morala baš sad biti procesuirana. Ponovo kažem, bit će jako zanimljivo vidjeti šta je to tužilaštvo saznalo, a što je bilo neophodno da bi se ovaj postupak sada pokrenuo. Ja mislim da apsolutno nije saznalo ništa novo, da je kompletno vrijeme imalo cijelu dokumentaciju u tužilaštvu i da je apsolutno samo pitanje političkog momenta da Mugoša bude sada procesuiran. Ali evo, govorimo, dakle, o zarobljenim institucijama, o nepostojanju odgovornosti u tužilaštvu. Koliko samo čini da smo mi zaista daleko od onih reformi koje se traže, ovo sad se traže konkretni rezultati. Da li je moguće u svjetlu evropskih integracija da Crna Gora postigne te tražene rezultate u roku koji se sad zahtjeva? 2019. Da, kod nas je jako puno manipuliše datumom učlanjenja u Evropsku uniju. Znači, i time se maše, naravno, u političke svrhe i gotovo ne postoji nijedne političke promocije, predizborne, potizborne, kada se obilježava bilo šta, da se manipuliše sa datumom kada će Crna Gora ući u Evropsku uniju. Ja moram reći da apsolutno
takav pristup implementacije reforme gdje mi stalno jurimo neki datum, apsolutno nije dobar. I to pokazuje na kraju krajeva, znači reforma tužilaštva i sudstva. Da ne pričamo o policiji, o tajnoj službi, o obrazovanju, zdravstvu i ostalim sektorima. Mi imamo reforme koje se implementiraju koje nisu apsolutno održive. Ponovo vam kažem, akcije tužilaštva koje se danas dešavaju u normalnim državama su svakodnevni posao tužilaštva. Kod nas se doživljavaju kao specijalne akcije. Nešto što je tužilaštvo se jedan dan probudilo i reklo, evo sad to mogu da radim. Vjerujte, ja kad dođem na posao, mene niko ne pita, hoćeš ti danas da radiš? Nego fino da mi ne radim i ja radim svoj posao. U tužilaštvu ovakve stvari, znači ja ne kažem da treba svaki dan se hapsiti, niti je to moguće dok se prikupi kompletna dokumentacija. Ali u javnosti postoji percepcija da nekad neko iz sjenke pritikne taster, tužilaštvo se upali i onda imamo kompletan politički proces, znači protiv Marovića, protiv Mugoše i protiv ostalih koji ne odgovaraju nekom u Crnoj Gori. U tom smislu mislim da rezultati borbe protiv korupcije u Crnoj Gori nisu održivi, znači nemamo kontinuitet. Znači sami kontinuitet i rezultate nije dobar, kvalitet, o tome možemo da pričamo znači danima, ne postoji u javnosti osjećaj pravde da kada nešto kradeš ideš u zatvor. Znači, kod nas postoji osjećaj pravde da kad kradeš na veliko, onda ne ideš u zatvor. I upravo zbog toga je jako bilo važno poslati poruku i u slučaju Marović da po prvi put jedan tako visoki javni funkcioner. I ja se ne bih složio da je on bio lokalni, jer Budva je, štete u Budvi koje su napravljene, koje nisu procesirane na kraju, su mnogo veće nego što će ikada biti napravljene u Podgorici zbog samog vrijednosti zemljišta i svega što se dešavalo dolje. Tako da Marović je imao dolje, ajde tako da kažemo što je sad već potvrđeno, znači svoj feud i tako znači raspolagao. Znači, da bio je raspolagao i visoki funkcioner partije. Međutim, ono što imamo kao praksu jeste da tužilaštvo nije dosljedno u procesiranju znači, kompletne slike. Mi smo vidjeli sad, iako stane znači, na carinama, ako ne bude se procesirao svaki onaj slučaj gdje smo imali do kompletiranja zemljišta, ukoliko se ne bude svaki cent dobro prokalkulisao, da budemo imali znači, nakon 2 ili 3 godine podvučenu crtu i rečeno da Mimir Mugoša ili XY javni funkcioner je ovoliko i ovoliko koštao glavni grad i zbog toga njegova kazna toliko je tolika. Ne zbog toga koliko je on znači, komplikovan način pravi taj proces. Ja ću samo posjetiti, to su mediji izvijestili. Još uvijek nema ni naznaka da će biti otvorena finansijska istraga protiv Mimira Mugoša. Sad što vas pitam, čuli smo i da sinovi Mimira Mugoša prodaju imovinu. Već smo vidjeli taj... Znate kako, vi možete da posmatrate jednu vremensku liniju za njih 15-20 godina koliko je znači, Mugoša na vlasti i da vidite koliko su bili njegovi prihodi i ih uporedite svim onime što je on stekao kroz imovinu kao osoba koja nije poznata javnosti, imala neki privatni biznis. Njegova djeca su bilo diplomati, pokrenuli su neke biznise, ali ja pretpostavljam nisu mogli biti toliko uspješni. Bez obzira na to što mi špekulisali da li su oni, znači ti stanovi koji se pominju po Podgorici, imovina na Marezi, da li postoji još neka imovina u inostranstvu, da li postoji, znači da li postoji novac na žiro računu, to je sve nešto obzirom na to kakvu funkciju je Mugoša imao u glavnom gradu, obzirom na to da samo u jednom pojedinačnom slučaju imamo sumnju na 11 miliona štete, apsolutno povlači momentalnu akciju tužilaštva da se otvori finansijska istraga, da se uspostavi znači jedna mreža koja će da otkrije gdje su tokovi novca, da li je sve ono što Mugoša ima, što mi znamo, ili nešto što on možda ima, a mi ne znamo, stečeno potpuno legalno. To je ono što još uvijek fali i gdje, što također doprinosi neku svijesti o tome da jednostavno, čak i ako bude odgovarao, ta kompletna imovina će biti netaknuta. A bližimo se kraju, evo još 4 minute do kraja. Ja bih samo pomenula još slučaj stanova, pošto je to nešto o čemu se pričalo prethodnih 10 godina. Činjenica je da je gospodin Mugoša za vrijeme svoje vladavine, on nije upravljao glavnim gradom, nego je vladao glavnim gradom, podijelio preko 600 stanova, a da mi recimo kao odbornici nikada nismo saznali odakle ti stanovi. Činjenica je da ni jedan jedini cent iz budžeta glavnog grada nije dat za kupovinu bilo kakvog stana. I ono što je također činjenica je da su ti stanovi uglavnom se dobijali na način što je gospodin Mugoša oslobađao velike investitore, te povlaštene investitore plaćanja naknade za komunalno opremanje i na račun toga uzimao stanove koje je posle dijelio. A dijelio ih je na način što je ih je davao po nekim povlaštenim uslovima pa su trebali da se otplaćaju. Također, prateći budžet glavnog grada, nikada ni jedan jedini cent, makar ono što sam, koliko sam ja pratila, mislim da sam se trudila da to ispratim na najkvalitetniji način, nisam našla da je ušao jedan jedini cent od te neke navodne kupovine
stanova. Ono što moram na kraju da kažem je da je državni interes Crne Gore da uđe u Evropsku uniju. Državni interes. Svi oni funkcioneri i Milo Đukanović, na čelu sa Milom Đukanovićem i na čelu sa Duškom Markovićem, ako ne dozvole da se zatvori poglavlje 23 i 24, oni će izdati državne interese Crne Gore. Dakle, ono što je činjenica i što znamo svi mi građani, evo, čuli smo večeras i mislim da se slažemo u svemu, što znaju naši partneri iz Evropske unije i članovi Evropske komisije, da ova vlast ne može da zatvori poglavlje 23 i 24, jer ne može da sječe granu na kojoj sjedi. Znači, oni su duboko ušli i u kriminal i u korupciju. Porazno je za Crnu Goru da, predstavljajući strategiju sada, evo, imali smo prilike da čujemo strategiju Evropske komisije za ulazak zemalja Zapadnog Balkana, da i Crnu Goru svrstavaju u takav koš, da kažu da je i Crna Gora zarobljena država, da i u Crnoj Gori zajedno sa svim ostalim vladama i zemalja Zapadne Evrope, da je i vlada i administracija u sprezi sa organizovanim kriminalom i korupcijom, da su istrage neefikasne, da istrage ne dovode do sudskih procesa, pa i kad dođe do sudskog procesa nemamo pravosnažnih presuda ili ih imamo, ali se ne sprovode. I ono što se traži od Crne Gore, to je da se prestane više sa fingiranjem, da se pokažu mjerljivi rezultati, a mjerljivi rezultati će se desiti onoga trenutka kada se krene zaista u odlučnu, sveobuhvatnu borbu i neselektivnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Evo, rekli ste da se svi u studiju slažu, pa se opet vraćamo na početak priče i to da tužilaštvo nije ovdje. Gospodine Šoće, možda za kraj, kako vi vidite ovaj argument da ne mogu da komentarišu slučaj koji je aktivan? Nije uopšte argument. Ti prije što su oni to radili, ranije, a na kraju kreva, zašto ne bi mogli da komentarišu? Mi smo licemjeri u mnogo čemu. Ako neko izađe, podigne optužnicu, on stoji iza te optužnice. I šta mu je sad problem da ako komentariše? Ja kao odbranilac imam pravo da komentariše, ja to pravo dajem tužiocu. Sud svoj komentar iznosi u vidu presude. I to je to. To tako funkcioniše u demokratski svijet. A mi se sad nešto pravimo tu sve kao pa ne mogu ja da komentariše slučaj akta, pa ti si ga učinio aktivnim. Mi se sjećamo kada je specijalni tužilac Katnić objavio Urbi et Orbi da je naredio da se dokazni materijal u jednom slučaju baci u jezer. Kad niko živi nije znao čemu se radi. Sem što smo imali neke polu šture informacije, on dođe i bup kaže ja sam naredio da se to oružje baci u jezer. A sad kaže, izvinite, ne možemo da komentarišemo. Možete. I samo bih htio da jednu rečenicu dodam. Svi smo mi stari bar bili svjedoci pokušaja koliko je reformi u komunizmu bilo. Ne možete vi da reformišete sistem koji ne funkcioniše i koji reformom sebe urušava. Znači, vi morate svaku reformu u Crnoj Gori u ambijentu koji je ovakav kakav smo ga ocrtali, morate da počnete time što ćete otkloniti prepreke promjeni ponašanja. Prepreka promjenikom ponašanja jeste politička moć koja sprečava da se ponašanje promijeni. Ili, ajde da budem krajnje jednostavan, ajmo da oslobodimo institucije i da ih pustimo da one žive onako nekim svojim životom. Kad se donese zakon da se mora primijeniti na Marka i na Janka, a da se ne smije korumpirati niko, pa ni onaj obični građanin, ali opet se vraćam na to. Sve je u rukama građanina, ako je građanin. A ako je podanik, onda je sve u rukama onoga koji upravlja, odnosno vlada sa njime. I mi možemo samo da se koprcamo i s vremena na vrijeme da se skupimo u nekoj ovakvoj emisiji, lamentiramo nad sudbinom i tako dalje, ali se promijeniti neće ništa. Hvala vam. Eto, stigli smo do kraja. Hvala svima što ste bili gosti emisije, što smo lamentirali nad sudbinom. Nadam se da jednom dočekamo i tog građanina i neke bolje istrage. Evo, vidjet ćemo šta će se desiti u slučaju Carine, u slučaju Miomir Mugoša. Poštovani gledalci, hvala što ste bili uz televiziju Vijesti. Vidimo se naredne nedelje u isto vrijeme.